Poštovani gledalci, dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Cogito Ergo. Sledi rezime nedelje za nama. Na početku kratak pregled događaja koji su obeležili proteklu sedmicu. Povodom dana pobede nad fašizmom u Nišu prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstvo unutrašnjih poslova odbrana slobode u prisustvu državnog i vojnog vrha učestvovalo više od 4000 pripadnika vojske i policije, 30 borbenih vozila i sistema, oko 40 vazduhoplova. U Moskvi je održana tradicionalna vojna parada povodom 73. godišnjice dana pobede nad fašizmom. Na paradi učestvovalo više od 13.000 vojnika. Predsednik Vladimir Putin čestitao je dan pobede. Dan, kako je rekao, našeg ponosa, tuge i bezgranične zahvalnosti zaštitnicima otadžbine koji su srušili nacizam. Iako ima različit stav po pitanju Kosova i Metohije, Italija razume poziciju Srbije, rekao predsednik Aleksandar Vučić u Rimu. Nakon sastanka sa potpredsednikom italijanske vlade Mateom Salvinijem, predsednik učestvovao u Tirani na samitu procesa Brdo Brioni i istakao da kada je reč o Kosovo i Metohiji ne idemo u mirnije i lakše vode, ali da niko neće naterati Srbiju da se ponaša suprotno svojim nacionalnim interesima. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić, gostujući na RTS-u, rekao da razgovor Hašima Tačija i albanskog premijera Edija Rame o nacionalnom ujedinjenju Albanaca zavređuje oštar odgovor. Dačić napominje da dok Beograd priča o kompromisu i dijalogu Prištini i Tirana, ispod stola dogovaraju stvaranje Velike Albanije. Povodom državnog praznika Rusije, Dana pobede, u Ruskoj ambasadi u Beogradu priređen svečani prijem. Tom prilikom ambasador Aleksandar Čepurin poručio da je 9. maj veliki zajednički praznik za Ruse i Srbe i dan najveće pobede u istoriji čovečanstva. U Srbiju stiže nemačka kompanija MTU, vodeći proizvođač aviomotora. U prvoj fazi biće zaposleno 450 ljudi na lokaciji u blizini Beograda. Polaganje venaca i minutom ćutanja na mesto ispred nekadašnje kineske ambasade u Beogradu obeležene dve decenije od bombardovanja te zgrade u kome su poginula tri novinara, a 21 osoba je povređena. 7. maja 1999. godine NATO je kasetnim bombama gađao centar Niša. 16 ljudi je poginulo, a 70 ranjeno. Bilans avionesreće na moskovskom aerodromu u Šeremetijevo je 41 poginula osoba od 78 koliko je bilo putnika i članova posade u avionu. Ko je Stevo Pendarovski, prvi predsednik Republike Severne Makedonije od kako je zemlja promenila ime? Američki predsednik Donald Trump izjavio da je imao vrlo produktivan telefonski razgovor s ruskim predsednikom Vladimirom Putinom o više pitanja. Kiša je bila više nego potrebna i pala je u poslednjem momentu i bitno je popravila stanje kada su u pitanju pšenica i kukuruz, izjavio za našu televiziju direktor Udruženja žita Srbije Vukosav Saković. Na Fakultetu pedagoških nauka u Jagodini pesniku, eseisti, antologičaru, autoru poeme Mostarske kiše Peri Zupcu uručena nagrada Zlatni Orfej Svesrpskog festivala Srpsko pero iz Jagodine za 2019. godinu. U Jagodinskom kulturnom centru promovisana monografija o divi srpskog glumišta Mileni Dravić pod nazivom Milena Dravić ili Ključ snova, autorke Anite Panić. Na prvenstvu Srbije u kickboksu koje je održano u Beogradu u disciplini low kick u A i B klasi, kickbokseri Palminih Tigrova osvojili 5 medalja, 2 zlatne i 3 srebrne. Zlatnim odličima okitili se Aleksandar Konovalov i Daniel Memedovski, srebrne su osvojili Predrag Mijajlović, Dušan Radović i Daniel Petrović. Kickboks klub Palmini Tigrovi osvojio pehar kao najbolji u A klasi, dok je u B klasi najbolji bio kickboks klub Crvena zvezda. Povodom dana pobede nad fašizmom u Nišu je održan prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova odbrana slobode. Na vežbi u prisustvu državnog i vojnog vrha učestvovalo više od 4000 pripadnika vojske i policije, oko 300 borbenih vozila i sistema i oko 40 vazduhoplova. Gospodine predsjedniče i vrhovni komandante, počasna četa garde postrojena je u vašu čast, raportira major Miša Živković.
Molim vas da usmjerite pogled ka nebu i pratite padobranski skok. Nastupa pod ešelom vojnih veterana koji su učestvovali u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije i tokom agresije NATO alijanse na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Komandant pod ešelona je brigadni general u penziji Žarko Lazarević. Sastave 37. 125. i 549. motorizovane brigade, 63. padobranske brigade, 126. brigade vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja i 250. raketne brigade koje su za izuzetne zasluge u odbrani Republike Srbije u toku NATO agresije odlikovane ordenom narodnog heroja nalaze se ispred bine. Nastupa pod ešelon žandarmerije. Komandant pod ešelona je komandir čete odreda žandarmerije u Nišu, poručnik policije Radovan Terzić. Nastupa pod ešelon konjanika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Komandant pod ešelona je major policije Milan Milošević, komandir konjičke čete policijske brigade. Četa konjanika se nalazi u sastavu specijalističkog bataljona policijske brigade i obavlja poslove obezbeđenja javnog reda i mira na sportskim i drugim manifestacijama. Patrolne delatnosti... Nalet vazduhoplovnog ešelona počinje naletom grupe helikoptera koju sačinjavaju helikopter Gama iz Vojske Srbije i dva helikoptera Mi-35M iz sastava vazduhoplovnih snaga Ruske Federacije. Vođa grupe je major Dobroslav Drndarević, komandant 714. protivoklopne helikopterske eskadrile. Helikopter Mi-35, helikopterom Mi-35 upravljaju posade iz Ruske Federacije. Specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova komanduje pomoćnik komandanta major policije Goran Stojanović. Specijalna antiteroristička jedinica izvršava najsloženije bezbednosne zadatke visokog rizika u suprotstavljanju terorizmu, rešavanju talačkih situacija, kao i druge poslove i zadatke koji zbog stepena rizika ne mogu izvršiti druge jedinice. Za potrebe izvršavanja zadataka opremljena je najsavremenijim naoružanjem i opremom kao i balističkom zaštitnom opremom. Očekuje se nalet grupe helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije koju predvodi helikopter Sikorski 76 u pratnji dva helikoptera Bell 212 i tri helikoptera Gazela. Pozadu vodećeg helikoptera čine piloti podpukovnici Goran Ješić i Ljubomir Vejin. Očekuje se nalet grupe helikoptera Vojske Srbije koju sačinjavaju transportni helikopteri Mi-8, Mi-17, protivoklopni helikopteri tipa Gama i helikopteri opšte namene Gazela. Pod ešelonom samohodnih višecevnih lansera raketa Oganj komanduje major Dejan Pavlović, zamenik komandanta mešovitog raketnog diviziona mešovite artiljerijske brigade. Samohodni višecevni lanser raketa Oganj i artiljerijsko raketno oruđe namenjeno za neutralisanje prostornih ciljeva. Brzom paljbom ispaljuje 32 rakete za 6,5 sekundi. Efikatno dejstvo na otkrivene ciljeve ostvaruje na površini od 11 hektara raketama 128 mm M18 sa bojevom glavom povećane efikasnosti dometa do 21 km koje su uvedene u naoružanje ove godine. U sastavu pod ešelona su vozila za dotur i postavljanje raketa na lansirnu rampu raketnog sistema Neva na sebi nose rakete kojima su tokom NATO agresije 1999. godine oboreni avioni F-117 i F-16. U drugom delu pod ešelona su vozila za prevoz i pretovar raketa KUB. Na sebi nose po tri rakete čiji je domet 25 km po daljini i 14 km po visini. Nastupa pod ešelon nove generacije artiljerijskih oruđa.
Komandant podešelona je major Aleksandar Cvetković, zamjenik komandanta Topovsko-haubičkog diviziona Mešovite artiljerijske brigade. Samohodno višecevno lansirno oruđe Šumadija namenjeno je za transport i lansiranje artiljerijskih raketa sa korekcijom putanje dometa do 285 km. Samohodna top haubica 155 mm Nora B-52 se nalazi na upotrebi u vojsci Srbije. Oruđe ima vrlo visok nivo automatizacije svih funkcija, uključujući automatski punjač i integrisani komandno-informacijni sistem vatrene podrške, što omogućava brzu pripremu, dejstvo i napuštanje vatrenog položaja. Lasta je jedan od najboljih školskih aviona u svetu, namenjen za osnovno školovanje pilota u okviru postojećeg trostepenog sistema obuke pilota. Vidite nalet grupe aviona Super Galeb G4. Vođa grupe je major Vladimir Krstić, komandir prvog odeljenja 252. školsko-trenažne avijacijske eskadrile. Super Galeb G4 je školsko-borbeni avion sa turbonaznim motorom. Daljinski upravljane besposadne zemljačke platforme Miloš, naoružene mitraljezom 7,62 mm i bacačem granata 40 mm, kao i protivoklopnim ručnim raketnim bacačima 64 mm, prevoze se u prikolicama vozila Land Rover. U naletu je grupa aviona Orao, koju predvodi pukovnik Dejan Vasiljević, komandant 98. vatroplovne brigade. Policijski službenici žandarmerije nose zaštitnu opremu nivoa zaštite 3A, koja se može podići na četvrti nivo umetanjem balističkih ploča. Naoružani su automatskom puškom Sig Sauer 516 u kalibru 5,56 x 45 sa taktičkim nišanom i pištoljem Glock 17. Nastupa pod ešelom vozila policije borbeni. Čini ga 13 vozila, od čega je 10 vozila model M11 i 3 vozila M15. Pod ešelonom komanduje komandir Čete za borbenu podršku odreda žandarmerije u Nišu, major policije Aleksandar Ilić. Nastupa pod ešelom oklopnih borbenih vozila policije. Sačinjava ga 7 vozila Lazar 3 i 2 vozila Miloš. Pod ešelonom komanduje zamjenik komandira Čete za borbenu podršku odreda žandarmerije u Nišu, poručnik policije Ivan Ilić. Vozila se angažuju na izvršavanju različitih zadataka, a posebno za protiteroristička i protipobunjenička dejstva. Na začelju motor iz onog ešelona maršuje pod ešelon tenkova M84. Komandant pod ešelona je potpukovnik Saša Todorov, pomoćnik komandanta 3. brigade kopnene vojske za operacije. Iza komandanta pod ešelona se nalazi modernizovani tenk T-72 sa posadom iz oružanih snaga Ruske Federacije. Kroz donaciju Ruske Federacije, Vojska Srbije dobija modernizovane tenkove T-72 MS, koje karakteriše modernizovani sistem za upravljanje vatrom sa komponentama iz tenka T-90. Panoramska sprava komandira sa termovizijom, daljinski upravljena borbena stanica sa mitraljezom, eksplozivno-reaktivni oklop nove generacije, dodatni dizel električni agregat, napredni digitalizovani dijagnostički i navigacijani sistem za vozača. Tenk M84 je savremeno oklopno borbeno sredstvo koje kombinacijom pokreta, vatre i udara predstavlja osnovnu manevarsku moć jedinica kopnene vojske. Dejstvom istopa 125 mm neutrališe oklopna vozila neprijatelja, utvrđene objekte i živu silu. Očekuje se nalet grupe aviona MiG-29 i sastava 101. lovačke avijacijske eskadrile 204. vazduhoplovne brigade sa aerodroma Batajnica. Grupu predvodi pukovnik Aleksandar Pipovski, pomoćnik za operacije komandanta ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane. MiG-29 je lovački avion namenjen za lovačku zaštitu i ostvarivanje prevlasti u vazdušnom prostoru. Vojska Srbije
Srbija raspolaže sa 14 MIG-ova 29, od kojih su 6 donacije Ruske federacije, a 4 Republike Belorusije. Na avionima je izvršen ili u toku modernizacija komunikacionog i navigacionog sistema, remont i produženje resursa do 40 godina, a započeti projekat modernizacije sa značajnim unapređenjem karakteristika aviona i opremanja najsavremenijim vođenim raketama vazduh i vazduh-zemlja. Nastupa egzercir garde. Gospodine predsjedniče, molim vas da date ocjenu izvedenog prikaza sposobnosti. Oficiri, podoficiri, vojnici, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, veliko vam hvala za ovaj veličanstveni dan. Na impresivan način obeležili smo dan pobjede nad fašizmom, i još jedan put pokazali kako vraćamo dug onima koji su stvorili slobodu. Srbija je slobodna zemlja i nikome neće dozvoliti da njena sloboda bude ugrožena. Na vas smo ponosni, vi ste ponos Srbije i vaš rad, trud, marljivost, opremljenost i obučenost ocenjujem sa vrlo dobro. Služimo Srbiji! Živela Srbija! Vojno-policijska parada u Nišu pokazala je veliki odbrambeni kapacitet Srbije, poručio je predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. Želim da čestitam vrhovnom komandantu naših oružanih snaga, predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, što veoma dobro čuva državu i što uvek promoviše mir i stabilnost, kazao je Marković. Danas je bio lep dan za sve građane Srbije. Vojno-policijska parada u Nišu povodom dana pobjede nad fašizmom je pokazala koliko je Srbija napredovala u nabavci najsavremenije opreme i oružja, izjavio je predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. Srbija, kao i nikada u istoriji, neće napasti neku drugu državu i to i nije bio motiv današnje parade, već da pokaže sa čim može da se brani ako je neko napadne. Želim da čestitam vrhovnom komandantu naših oružanih snaga, predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, što veoma dobro čuva državu i što uvek promoviše mir i stabilnost, poručuje Marković. I veoma je važno što niko nije zaboravljen, ni oni koji su branili Srbiju u balkanskim ratovima, Prvom i Drugom svetskom ratu i njihovi potomci, kao ni oni koji su branili Srbiju na Kosovu i Metohiji za vreme NATO agresije, a koji su sada u penziji. Srbija nikada ne zaboravlja ni jednog svog građanina i to je današnja parada u Nišu pokazala. Hvala vojsci i policiji Srbije što su uvek bili i bit će uz svoj narod, zaključio je Marković. U Moskvi je održana tradicionalna vojna parada povodom 73. godišnjice Dana pobede nad fašizmom. Na paradi je učestvovalo više od 13.000 vojnika. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je čestitao Dan pobede. Dan, kako je rekao, našeg ponosa, tuge i bezgranične zahvalnosti zaštitnicima otadžbine koji su srušili nacizam. S praznikom vas! S Dnjom pobede! Ura! We'll be right back.
Na Crvenom trgu u Moskvi tradicionalno je održana vojna parada povodom Dana pobede. Smotru svih jedinica izvršio je ministar odbrane Sergej Šojgu, koji je zatim predao raport predsedniku Vladimiru Putinu. Tovariš vrhovni glavnokomandujući vooruženimi silami Российской Федерации, vojska Moskovskog garnizona paradu gotove. Ministar obrane general armije Šojgu. Voljno! Na paradi kojom je obeležena 74. godišnjica poraza nacističke Nemačke prodefilovalo je oko 13.000 vojnika i više od 130 komada najmodernijeg naoružanja i vojne opreme, od tenkova T-34, poznatih po efikasnosti za vreme Drugog svetskog rata, do ruskog strateškog raketnog sistema JARS. Predsednik Vladimir Putin je u obraćanju čestitao Dan pobede, Dan ponosa i tuge. Pozdravljaju vas! Čestitam vam Dan pobede. S njom naše gordosti, dan našeg ponosa i tuge, naše bezgranične zahvalnosti zaštitnicima otačbine koji su razbili nacizam. Oni su nam svi danas poklonili grandioznu pobedu. Oni su ratovali, trudili se, prošli su nadljudske ka iskušenja i stajali su na strašnom mestu borbe kad je trebalo. Dali su sve što su mogli i dobili su tu pobedu. Svake godine mi sve više i jače osjećamo moć tog podviga bez presedana. Shvatamo neverovatnu vrednost ratnog trijumfa našeg naroda. Upravo on je zaštitio i spasio svoju otačbinu, postao je nada i uzor celom čovečanstvu. Uvereni smo da su njihove pobede živeti večno. Slava narodu pobedniku! Čestitam vam praznik, Dan pobede. Parade pobede u Moskvi održavaju se po istom modelu kao prva parada, koja je održana 1945. godine, nešto više od mesec dana pošto je Nemačka kapitulirala. Tom paradom, koja je i najveći događaj održana na Crvenom trgu, proslavljena je kapitulacija Nemačke. U toj paradi je učestvovalo 40.000 vojnika, 1850 vojnih oružja i oruđa i trajala je 2 sata. Predsednik Vučić čestitao je predsedniku Rusije Vladimiru Putinu Dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, istakao je da mu je čast što je srpski narod rame uz rame sa ruskim i drugim slobodarskim narodima svojim herojstvom u Drugom svetskom ratu obezbedio bolju budućnost za naredne generacije. On je predsedniku Putinu izrazio zahvalnost za pomoć Rusije u odbrani nezavisnosti Srbije i njenih državnih i nacionalnih interesa, kojom su i on lično i Rusija zadobili istinsko poverenje srpskog naroda. Povodom državnog praznika Rusije Dana pobede u Ruskoj ambasadi u Beogradu priređen je svečani prijem. Tom prilikom ambasador Aleksandar Čepurin je poručio da je 9. maj veliki zajednički praznik za Ruse i Srbe i dan najveće pobede u istoriji čovečanstva. U prisustvu mnogobrojnih zvanica u ambasadi Rusije u Beogradu obeležen je državni praznik Rusije Dan pobede. Prijemu su prisustvovali predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković, predstavnici vlade Srbije, predsjednik Jedinstvene Srbije i predsjednik Skupštine grada Jagodina Dragan Marković Palma, zamenik predsjednika Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić Dragomir Karić, predstavnici vojske, diplomatskog kora, kao i mnogobrojne ličnosti iz javnog i kulturnog života Srbije. Čestitam vam veliki zajednički za Ruse i Srbe praznik, dan najveće pobede u istoriji čovečanstva. Danas odajemo priznanje onima koji su platili svoj život za slom okrutnog neprijatelja. Dragi prijatelji, Drugi svjetski rat je već postao istorija, ali svetlo sećanje na odvažnost i plemenitost junaka tog rata neće se ugasiti u našim srcima. Hvala svima koji su došli na prijem. Velika je čast da dočekujemo ovaj sveti praznik sa vama. Sećamo se kako naši narodi, prošavši kroz najteže iskušenja, na prvoj borbenoj liniji, u pozadini, u partizanskim četama, izdržali su i pobedili. Ove jeseni u oktobru obeležit ćemo 75. godišnicu otkako su sovjetski i jugoslovenski vojnici oslobodili Beograd. To je bila posebna etapa na putu prema velikoj pobedi. Želeo bih da od svega srca zahvalim onima koji planiraju da sutra prošetu u stroju besmrtnog puka Srbije. Da se zahvalim onima koji su omogućili održavanje ove šetnje.
Siguran sam da će svake godine okupljati sve više učesnika. Držat ćemo ravnanje na veliku generaciju pobednika. S nestrpljenjem očekujem predstojeće veličanstvene parade pobede 9. maja u Moskvi, koje će primati i predsjednik Rusije Vladimir Putin, i 10. maja u Srbiji u Nišu, koje će primati predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Čestitam vam dan velike pobede, mira i sve najbolje. 9. maj obeležava se kao dan pobede nad fašizmom u znak sećanja na završetak Drugog svjetskog rata u Evropi 1945. godine. Iako ima različit stav po pitanju Kosova i Metohije, Italija razume poziciju Srbije, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić u Rimu, nakon sastanka sa potpredsjednikom italijanske vlade Mateom Salvinijem. Predsjednik je učestvovao u Tirani na samitu procesa Brdo Brioni i istakao da, kada je reč o Kosovu i Metohiji, ne idemo u mirnije i lakše vode, ali da niko neće naterati Srbiju da se ponaša suprotno svojim nacionalnim interesima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Rimu sa potpredsjednikom italijanske vlade i ministrom unutrašnjih poslova Mateom Salvinijem. Glavne teme razgovora su bilateralni odnosi, podrška Italije Srbiji na evropskom putu i problemi u dijalogu sa Prištinom. Pričali smo i o Kosovu, pričali smo i onome i sa njim i sa njegovim savjetnicima oko svega što se zbivalo 99. godine i ja sam rekao i Mateo Salviniju da i danas su veoma otvorene i teške rane našeg naroda zbog onoga što se zbivalo pre 20 godina. On to čovjek apsolutno razume, kao što znate i vi koji ovdje radite u Italiji. Dakle, i Italije, razume se, priznala Kosovo, ali ono o čemu smo razgovarali, to je da Italija želi da bude deo rešenja, da Italija hoće da pomogne na sve moguće načine i da Italija razume poziciju Srbije. Naše pozicije su različite, ali Italija razume poziciju Srbije i razume i naše ponašanje i razume ponekad i naše frustracije i sve drugo. Tako da mislim da možemo da računamo na Italiju kao iskrenog prijatelja, na gospodina Salvinija kao iskrenog prijatelja naše zemlje, što nije mala stvar za našu Srbiju. Pozvao sam ga da dođe posle posete predsjednika premijera Contea, dakle pozvao sam ga da dođe u Beograd uskoro. Predsjednik Vučić učestvovao je u Tirani na samitu procesa Brdo Brioni. Sastao se sa šeficom diplomatije Evropske unije Federico Mogherini. Kaže da je sa njom imao neku vrstu analize onoga što se dešavalo na samitu u Berlinu, kao i događaje iz prethodnih dana, i izrazio zabrinuto zbog čudnih dešavanja između Tirane i Prištine, kada date jednom narodu drugom po veličini na Balkanu iza srpskog da govori o ujedinjenju. To nije otvaranje Pandorine kutije, nego nešto mnogo opasnije, rekao je Vučić. Posle samita procesa Brdo Brioni predsjednik je poručio da nema sile koja će naterati Srbiju da se ponaša suprotno svojim nacionalnim interesima. To je pitanje odnosa Srba i Albanaca. Mi to moramo da rešavamo. I ne postoji ta sila koja može Srbiju da natera da se ponaša suprotno svojim nacionalnim i državnim interesima. I rekao sam im, ljudi, uzmite se u pamet i računajte da morate da vodite razgovor, da morate da vodite dijaloga. To nije teatar, to nije pozorište u kojem to govorite za svoju javnost svaki dan, obmanjujući je i pričajući bajke o nekakvim ujedinjavanjima i o svemu drugom. Ali šta da radite, to je naš posao. Očigledno je da ulazimo u jednu tešku fazu. To što smo mi zadovoljni, da li smo se nečemu suprotstavili ili nismo, to je jedno. Objektivno, rezultati su takvi da će nam biti sve teže, da neće biti ni malo lako. Mi moramo da pronalazimo rešenje. Srbije i Albanci će narednih 200 godina biti dva najveća naroda na Zapadnom Balkanu. Narednih 200 godina. Ako nećemo da uredimo odnose za narednih 200 godina, onda je to vrlo loše za sve nas. Gostujući u emisiji Upitnik na RTS-u, predsjednik Vučić rekao je da je za Srbiju užasno teška situacija kada je reč o Kosovu i Metohiji. Dešava se zamrznuti konflikt, a to je eufemizam za najteže i najgore stanje za nas. Njegova ideja je, kaže, odbijena, a da niko nije čuo ni šta nudi. Govoreći o ideji razgraničenja, predsjednik je upitao o kojim se granicama govori kada se spominje razgraničenje, jer je, kaže, jedno ono što je u Ustavu Srbije, a drugo što neke zemlje priznaju. Vučić je poručio da dok je predsjednik Srbije neće priznati nezavisnost Kosova. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić je gostujući na RTS-u rekao da razgovor Hašima Tačija i albanskog premijera Edija Rame o nacionalnom ujedinjenju Albanaca zavređuje oštar odgovor. Dačić napominje da dok Beograd priča o kompromisu i dijalogu, Priština i Tirana ispod stola dogovaraju stvaranje velike Albanije. Smatram da je to ne samo jedan vrhunski bezobrazluk albanskih političara,
Znate, taj proces Brdo-Brioni je u stvari kombinacija dva regionalna procesa, jedan slovenački, jedan hrvatski, zato se zove Brdo kod Kranja plus Brioni. I ove godine se održava u Albaniji. Cilj je regionalna saradnja, zbližavanje, povezivanje, pomirenje. I vi imate situaciju da Rama i Tači, po ko zna koji put, a to neposredno pred početak ovog samita, razgovaraju o nacionalnom ujedinjenju, citiram, znači o nacionalnom ujedinjenju, ispravljanju takozvanih historijskih nepravdi prema albanskom narodu i ukidanju granice između Albanije i Kosova i pripajanju tri opštine sa juga Srbije teritoriji Kosova. Predsjednik Vučić kaže da to nije otvaranje Pandorine kutije, nego nešto mnogo opasnije. Niko ne reaguje. Pa Pandorina kutija je otvorena odavno samim priznavanjem Kosova, jer je time narušen taj princip nepromenljivosti granica, odnosno princip očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta zemalja. A ovo je u stvari promocija Velike Albanije na koju niko ne reaguje. A gdje su sada oni što su do pre neki dan govorili kritikujući Srbiju i naše zvaničnike zbog neke ideje o razgraničenju, odnosno da pričali su da nema promjene granice. Pa gdje su što se nisu oglasili juče? Sada uopšte postavlja pitanje, treba li uopšte učestvovati više na ovakvim skupovima širom sveta, zato što mi jesmo mali, ali nismo glupi, da ne vidimo da se iza naših leđa, dok Srbija želi mir i kompromis, u stvari gura ideja Velike Albanije, odnosno toleriše se ideja Velike Albanije. Dozvoljeno je sve u slučaju kad je neko kad treba da napadne i da udari na Srbiju. Zamislite sada kad bi Srbija rekla radimo na nacionalno... Zamislite su se Dodik i Vučić juče koji su se tamo sreli, rekli da su razgovarali o nacionalnom ujedinjenju, o rušenju granice između Srbije i Republike Srpske i pripajanju nekih opština iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, Srbije. Iz Prištine nova provokacija. Ad hoc komisija Kosovske skupštine pripremila je draft rezolucije kojom će od vlasti u Beogradu zatražiti da priznaju, kako se navodi, počinjen genocid na Kosovo i Metohiji tokom 1998. i 1999. godine. U nacrtu se navodi potreba da u Beogradu sarađuju kako bi nadoknadili načinjenu štetu. To je rezime nacrta rezolucije koji je objavio prištinski list Kohaditore. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić ocenio je da najavu usvajanja nove rezolucije u Prištini kojom bi se od Beograda tražilo da prizna navodne zločine na Kosovo i Metohiji predstavlja odraz paničnog straha albanskog rukovodstva od lične odgovornosti za zločine koje su počinili ne samo tokom ratnih sukoba već i kasnije. Đurić je rekao da ta inicijativa pokazuje kontinuitet neodgovorne politike Prištine koja ne može da donese rješenje za odnose Srba i Albanaca koje albansko društvo gura ka novom konfliktu. U Srbiju stiže nemačka kompanija MTU, vodeći proizvođač aviomotora. U prvoj fazi bit će zaposleno 450 ljudi na lokaciji u blizini Beograda. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Beogradu sa članom upravnog odbora nemačke kompanije za proizvodnju aviomotora Mihaelom Šrajegom, nakon čega je srpski predsjednik saopštio da ova uspešna nemačka kompanija dolazi da investira u Srbiju. Potpisan je i memorandum o razumevanju Ministarstva privrede i privrednog društva MTU Aero Engines, a Vučić je ocenio da je ovaj projekat od ogromnog značaja za našu zemlju. Veliki dan za Srbiju je danas i u Srbiju je stigla najmodernija avioindustrija. Jedna trećina letelica u celom svetu, to ljudi treba da znaju, ima delove kompanije MTU ili MTU, kako god hoćete. Ovo je jedan veliki projekat, ogroman projekat za nas, od izuzetnog značaja, projekat koji znači novi industrijsko-tehnološki, visoko-tehnološki život Republike Srbije. Već u junu mesecu biće potpisan, kako očekujemo, ugovor i u okolini Beograda verovatnije je da će to biti Pazova, ali i ljudi iz Pančeva i svih drugih mesta
moći će da rade, posebno oni koji su već na ovom dualnom obrazovanju. Mi smo među prvih pet proizvođača motora na svetu. Mi smo broj jedan kada je reč o nezavisnim uslugama održavanja motora. Mi opslužujemo oko 700 klijenata iz avio industrije širom sveta. Srbija će postati centar za izuzetnost za popravljanje motora od dodatnih 400.000 sati popravke. To želimo ovdje da izgradimo u narednih 4 do 5 godina. Pitanje zatim sledi zašto Srbija. Pre svega ovdje u Srbiji imate veoma žustru i pouzdanu infrastrukturu za industriju. Potom Srbija je veoma dobro pozicionirana u logističke svrhe. Za 10 sati možemo kamionom da dođemo do Srbije iz nemačkih postrojenja. Ima i treći element za koji mislim da je možda i najvažniji. U Srbiji smo otkrili izuzetno visoku motivaciju ljudi koji imaju istoriju u avioindustriji. Našli smo ljude koji su gladni za tim da rade za MTU i administraciju koja je zaista podržavala i podržava obrazovanje mladih ljudi. MTU Aero Engines vodeći je proizvođač aviomotora i posluje u 15 zemalja sveta. Kompanija je osnovana 1934. godine u Minhenu, ima oko 10.000 zaposlenih, a godišnji prihodi dostižu 4,6 milijardi evra. Srbija od 1. juna preuzima predsjedavanje Jadransko-jonskom inicijativom. Cilj je da učinimo što vidljivijom zajedničku strategiju, ojačamo saradnju sa drugim regionalnim inicijativama i da na najbolji način artikulišemo zajedničke interese država članica inicijative, poručio je u Budvi ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Prvi potpredsednik vlade, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, predvodio je delegaciju Srbije na 4. forumu strategije Evropske unije za Jadransko-Jonski region, koji je održan u Budvi. Srbija će od 1. juna zvanično preuzeti predsedavanje Jadransko-Jonskom inicijativom. Želim odmah na početku da u ime Srbije i u svoje ime naravno zahvalim Crnoj Gori i ministru Darmanoviću i njegovom timu na uspešnom predsedavanju Jadransko-Jonskom inicijativom i makroregionalnom strategijom. Želim da vam posebno odam priznanje na činjenici da ste tokom predsedavanja posebnu pažnju naravno poklanjali promociji evropskih standarda i vrednosti i to je sve naravno nama bitno imajući u vidu da su to i osnovni preduslovi punog uključenja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. I Srbija će takođe nastaviti predsedavanje u tom duhu. Ja sam već najavio da ćemo mi imati jedno dinamično predsedavanje, trudit ćemo se, što znači da imamo jednu veliku obavezu da realizujemo veliki broj aktivnosti, bilo da je reč o započetim aktivnostima, bilo da je reč o nekim novim. I cilj nam je naravno da učinimo vidljivom na ovu našu zajedničku strategiju i jačanje saradnje sa drugim regionalnim inicijativama kao što je centralno evropska inicijativa. Mislim da je potrebno koncentrisati predstojeći zajednički rad na nekoliko ključnih prioriteta kao što su infrastrukturno povezivanje, unapređenje saradnje u oblasti turizma, kulture, omladinske razmene itd. Tu je takođe važno i uključivanje privredne i finansijske komponente u prioritete predsedavanja i na tome ćemo raditi. Poseban akcenat ćemo staviti na saradnju u domenu malih i srednjih preduzeća, ali i na saradnji privrednih komora. Pre svega u cilju boljeg ekonomskog povezivanja, povećanja zaposlenosti, kao i smanjenja emigracije radne snage. Posebnu pažnju ćemo posvetiti jačanju dijaloga sa civilnim sektorom. Dobru osnovu za naš dalje zajednički rad predstavljaće naravno i ova današnja Budvanska deklaracija i kao što sam rekao, nadam se da ćemo uspeti da na najbolji mogući način artikulišemo naše zajedničke interese i na kraju krajeva da obezbedimo i finansijsku podršku za sve ove projekte o kojima govorim.
Pristupanje Evropskoj uniji ostaje ključni spoljnopolitički prioritet Srbije kao i regionalna saradnja, izjavio je u Budvi ministar Dačić i istakao da je za puno ostvarenje saradnje u regionu neophodno učešće svih, kao i ispunjavanje obaveza koje su u tom procesu preuzete. Istakao je i da politika proširenja Evropske unije za Srbiju predstavlja jedan od najvažnijih instrumenata unije, ne samo u stabilizaciji regiona i pomoći postizanju ekonomskog prosperiteta, već i u postizanju stabilnosti i bezbednosti unije kao celine. Stoga proširenje Evropske unije na prostor Zapadnog Balkana nije u interesu samo kandidata i potencijalnih kandidata za članstvo, već je u interesu same Unije i njenih država članica, poručio je šef srpske diplomatije. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je na godišnjem sastanku guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj u Sarajevu da je politički dijalog između država u regionu ključna stvar da Zapadni Balkan ispuni pun ekonomski potencijal. Druga stvar koja je bitna za razvoj regiona jeste infrastrukturna povezanost, navela je premijerka na panelu kojem su prisustvovali predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, premijer Severne Makedonije Zoran Zaev, premijer Albanije Edi Rama, predsjedavajući savjetom ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Povodom Dana pobjede na groblju oslobodilaca Beograda 1944. godine održana je državna ceremonija odavanja počasti žrtvama Drugog svjetskog rata. Državnu ceremoniju ispred vlade Srbije predvodio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, a vence na spomenik oslobodiocima Beograda položili su i predstavnici Ministarstva odbrane, gradonačelnik Beograda, predstavnici SUBNOR-a Srbije, predstavnici ambasada Rusije, Ukrajine, Belorusije, Azerbejdžana i Kazahstana, kao i mnogobrojni građani. Naša dužnost i obaveza jeste ovdje zajedno sa našim prijateljima da dođemo, da odamo počast svim tim žrtvama koji su dali upravo svoje živote za našu slobodu, da nikad ih ne zaboravimo i obaveza je da to prenosimo i na dalje pokoljenja. Upravo je to jedna od sigurnih stvari koje možemo da uradimo upravo čineći to da ne dozvolimo da fašizam se ikada više vrati. Kao što znate i upoznati ste da postoje i ne samo u našoj zemlji, već u okruženju klice fašizma koje pokušavaju da kažu da sve one žrtve koje su bile tada nisu u tom broju. Kao što je naša dužnost i obaveza da budemo danas ovde, tako je naša dužnost i obaveza da pričamo istinu, jer jedino tako će naša pokoljenja znati kakve žrtve smo imali i da ne dozvoli da se ikada više to vrati. Kao izaslanik predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ministar odbrane Aleksandar Vulin uz najviše državne i vojne počasti položio je venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Polaganjem venaca na spomenik partizanima u aleji nosilaca partizanske spomenice na gradskom groblju i spomen kostolnicu 1170 poginulih oficira i boraca Crvene armije za oslobađanje ovog dela Srbije, u Jagodini je obeležen dan pobede nad fašizmom. Venci su položeni i na spomenik ratnicima srpskih ratova od 1912. do 1918. godine na skveru Omladine u centru grada. Ispred Ruske federacije vence je položio prvi sekretar ambasade u Beogradu Konstantin Nikičerović, zatim predstavnici SUBNOR-a u Jagodini, kao i delegacija Skupštine grada Jagodine. Baš je značajno za naše dva naroda. Ja bih hteo da izrazim zahvalnost gradu Jagodine, njihovim građanama i administraciji grada Jagodina, što uvijek nikad ne zaboravite, to uvijek zoveti našu rusku ambasadu, da podsjetili bi našu zajedničku borbu protiv fašizama i šta meni baš je drago što baš je u dobrom stanju održavate ove naše spomenike našim crvenoarmejcima i to baš nam je drago i vidim kako vi nećete da zaboravite našu zajedničku borbu i još jedan put zahvaljujem gradu Jagodinu. Ovo je spomenik ne samo crvenoarmejcima, već spomenik našoj zajedničkoj borbi, jer Narodnooslobodilačka vojska Jugoslavije i Crvena armija su zajednički ratovali na prostoru Jugoslavije i samo da kažem da je Jugoslovenska vojska bila peta po veličini saveznička vojska u svetu, a da je Jugoslavija u Evropi dala ogromne žrtve, dakle treće po broju žrtava. I ove godine smo se skupili na ovaj današnji dan, dan pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Položili smo vence i poklonili se senima palih boraca Narodnooslobodilačkog rata. Također smo položili vence i poklonili se senima palih sovjetskih boraca, boraca slavne sovjetske crvene armije koji su dali nemerljiv doprinos za oslobođenje kako Jagodine, tako naše Srbije, tako čitave Jugoslavije i Evrope od pošasti koje se zove fašizam. Spomen kosturnica borcima crvene armije podignuta je u Jagodini 1962. godine. U njoj je, prema dokumentaciji koja se čuva u gradu
gradskom odboru Subnora u Jagodini sahranjeno 362 pripadnika Crvene armije, poginuli za oslobođenje Jagodine, 349 za oslobođenje Kraljeva, 329 palih na području Kragujevca, 56 za oslobođenje Kruševca, 42 za oslobođenje Užica, 30 poginulih u okolini Niša i 2 poginula za oslobođenje Valjeva. Polaganjem venaca i minutom ćutanja na mestu ispred nekadašnje kineske ambasade u Beogradu obeležene su dve decenije od bombardovanja te zgrade u kome su poginula tri novinara, a 21 osoba je povređena. Skupu koji je organizovalo Udruženje novinara Srbije prisustvovala je ambasadorka Kine Chen Bo, ministar rada Srbije Zoran Đorđević kao i predstavnici grada Beograda. Ambasadorka Kine rekla da su kineski i srpski narod bili zajedno u najtežim trenucima i da prijateljstvo dve zemlje postaje sve čvršće. Na današnji dan pre 20 godina izgubili smo tri plemenita kineska novinara. Oni su meni lični prijatelji. Mi osudimo bombardovanje nad Saveznom Republikom Jugoslavijom. Mi osudimo varvarski čin bombardovanja nad kineskom ambasadom. Kineski i srpski narod, mi smo bili zajedno u najtežim trenucima. A prijateljstvo naše dve zemlje postaje sve čvršće i čvršće. Ministar Đorđević je kazao da veruje da će prijateljstvo dva naroda u buduće biti na još višem nivou i da je i sada na visokom nivou uz obostrano uvažavanje. Ono što se desilo u Srbiji, ta agresija 99. godine, 20 godina pre, jeste jedan čin koji je bio bez presedana u istoriji. Svi znate šta se događalo i koliko je bio monstruozan, govori i činjenica da tada ciljevi nisu bili samo vojni, već su bili i civilni, a bile su i ambasade, pa evo ovakve jedne prijateljske zemlje. U bombardovanju kineske ambasade u Beogradu 7. maja 1999. godine u 23 sati 45 minuta poginuli su dopisnici lista Guangming Zhibao, Sin Sing i Ji Jing i novinar agencije Xinhua Shao Yunhuan, a 20 osoba je teško povređeno. 7. maja 1999. godine NATO je kasetnim bombama gađao centar Niša, 16 ljudi je poginulo, 70 ranjeno. Tog 7. maja 1999. godine delovi kasetnih bombi eksplodirali su pored zgrade patologije Niškog medicinskog centra, pored zgrade Banovine, glavne pijace Niške tvrđave, zdravstvenog centra 12. februar, parkingu Niš ekspresa pored Nišave. Poginulo je 16 civila, među njima i jedna trudnica. Ranjeno je više od 70 ljudi. Oštećeno je preko 100 stambenih objekata, uništeno i oštećeno oko 60 automobila. Ranije tog jutra raketiran je severozapadni deo grada i aerodrom. U spomen području Donja Gradina obeležen je dan sećanja na žrtve ustaškog zločina u koncentracionom logoru Jasenovac. Prisutnima se na obeležavanju obratila i premijerka Ana Brnabić, koja je najavila ulaganja u memorijalni kompleks u znak sećanja na nevine žrtve. Obeležavanje je počelo služenjem liturgije u crkvi Svetih apostola Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici, nakon čega su položeni venci na grobnom polju Topole. Vence su položili predsedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, premijeri Republike Srpske i Srbije Radovan Višković i Ana Brnabić. Naše prisustvo ovde je i potreba i potvrda da nikada nećemo zaboraviti teška, nezamislivo užasna vremena koje je naš narod prolazio i preživeo. Mi ćemo uložiti mnogo veće napore da negujemo uspomenu na žrtve u Jasenovcu, da ih snažnije i odlučnije zaštitimo od zaborava, zato ćemo uložiti značajna sredstva i energiju u obnovu i izgradnju memorijalnog centra Donja Gradina. Parasto sa srpskim žrtvama služio je patrijarh srpski Irinej, nakon čega je upućena jevrejska i romska molitva. Patrijarh srpski Irinej rekao je da se vapaj dece čuo do samog neba, ali ne do Zagreba i crkvenih predstavnika, i to nešto nisu mogli da čuju, već nisu želeli. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović poručila je da je Jasenovac kao mesto najmasovnijeg stradanja Srba u Drugom svetskom ratu simbol genocida i ogromna istorijska rana. Iako kažemo da na ovom mjestu tišina najglasnije govori i da joj nisu potrebne riječi, zbog masovnosti i svireposti počinjenog zločina, zbog patnje, užasa i stradanja kroz koji su stradalnici prolazili upravo na ovom mjestu,
Ta tišina nas istovremeno i obavezuje da u njeno ime i slovima i riječima svjedočimo o patnji kroz koju su prošle žrtve, ali i zvjerstvu koje je karakterisalo krvnike. Strahota ovih zločina ne ogleda se samo u zastrašujućem broju nevinih žrtava koje su ubijene na najsvirepiji način, već i u činjenici da se radilo o institucionalnom, unaprijed planiranom genocidnom projektu NDH, čiji je krajnji cilj bio fizičko uništenje srpskog kao i jevrejskog i romskog naroda. U istoriji će ostati zabilježeno da su se čak i po zlu čuveni nacisti zgražavali nad metodama koje su ustaše primjenjivale tokom masovnih egzekucija u logorima smrti, ali i tokom svojih brojnih drugih krvavih pohoda. Logor Donja Gradina, jedno od najvećih stratišta Jasenovačkog logora, oformljen je 1942. godine u sistemu Ustaškog logora Jasenovac i bio je aktivan sve do završetka Drugog svjetskog rata 1945. godine i sloma NDH. U avionskoj nesreći na moskovskom aerodromu Šeremetjevo, kada se zapalio avion u kojem je bilo 78 putnika i članova posade, poginula je 41 osoba. Među 37 preživjeli su i 4 člana posade. Putnički avion Sukhoi Superjet 100 kompanije Aeroflot sa 73 putnika i 5 članova posade poleteo je od Moskve ka Murmansku, ali se zbog tehničkih problema ubrzo vratio i zapalio u pokušaju da prinudno sleti na Šeremetjevo. Predsjednik Vučić uputio je telegram saučešća ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić uputio je telegram saučešća ministru spoljnih poslova Rusije Sergeju Lavrovu. Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakonika koji pored ostalog predviđa uvođenje kazne doživotnog zatvora za najteža i najbrutalnija krivična dela. Predlog zakona će uskoro ići u skupštinsku proceduru radi usvajanja. Doživotni zatvor se uvodi u naš krivično-pravni sistem kao nova vrsta sankcije koja treba u potpunosti da zameni postojeću najtežu kaznu zatvora od 30 do 40 godina. Rejting agencija Fitch potvrdila je kreditni rejting Srbije za dugoročno zaduživanje u domaćoj i stranoj valuti na nivou BB, a potvrđeni su i stabilni izgledi za njegovo dalje poboljšanje, saopštila je Narodna banka Srbije. U svom saopštenju Fitch Ratings navodi da je odluka o potvrđivanju stabilnih izgleda za povećanje kreditnog rejtinga Srbije doneta na osnovu ocene kontinuitete ekonomske politike, usmerene ka daljem jačanju makroekonomskih pokazatelja i smanjenju javnog duga. Agencija također ističe usidrenost inflacionih očekivanja i očekuje da će inflacija u Srbiji i u narednom periodu biti očuvana u granicama cilja Narodne banke Srbije. Prema oceni ove agencije, Srbija će u narednim godinama imati stabilan privredni rast, a kao glavne pokretače ističe oporavak tržišta rada, snažan priliv stranih direktnih investicija koji se povećava iz godine u godinu, rast kreditne aktivnosti, povoljne uslove kreditiranja. U prilog očuvanju makroekonomske stabilnosti agencija navodi da se i u narednom periodu očekuje puna pokrivenost deficita tekućeg računa neto prilivom stranih direktnih investicija, kao i da u uvozu dominira oprema, što će za rezultat imati nastavak rasta izvoza u narednom periodu. Razgovori predstavnika Srbije sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda počeli su plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije. Misija MMF-a, koju predvodi novi šef Jan Kees Martijn, boravi u Beogradu do 21. maja. Delegaciju Srbije predvodi guverner Narodne banke Jorgovanka Tabaković, koja je i guverner Srbije u MMF-u. U razgovorima su učestvovali predstavnici Ministarstva financija. Misija Međunarodnog monetarnog fonda, koju predvodi novi šef Jan Kees Martijn, boravi u Beogradu od 9. do 21. maja. Kako je saopštila Narodna banka Srbije, bit će razmotrena aktuelna fiskalna, monetarna i ukupna makroekonomska kretanja. Razmatraće se i realizacija utvrđenih kvantitativnih i reformskih ciljeva ekonomskog programa podržanog instrumentom za koordinaciju politike, koji je Srbiji u julu 2018. godine odobrio MMF. Pored toga, bit će analizirana opšta privredna i financijska situacija u Srbiji, kao i izgledi za dalji rast. Analiza uključuje i adekvatnost ekonomske politike i mera, eksternu stabilnost i održivost spoljnog duga zemlje.
Suficit republičkog budžeta Srbije na kraju prvog kvartala ove godine iznosio je 15,8 milijardi dinara, jer su prihodi bili 305,5 milijardi, rashodi 289,7 milijardi dinara, objavilo je Ministarstvo financija. Prema godišnjem planu izvršenja budžeta opšte države, za prvi kvartal planiran je fiskalni deficit u iznosu od 18,9 milijardi dinara, što znači da je ostvareni rezultat bolji za 30,1 milijardu, istaklo je Ministarstvo financija. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Jagodina organizovala je sajam zapošljavanja u Kulturnom centru u Jagodini. Sajam je posetio i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, koji je rekao da je u Jagodini zabeležen pad broja nezaposlenih lica. Sajam zapošljavanja održan je u foajeu Kulturnog centra u Jagodini. Na sajmu je učestvovalo preko 30 poslodavaca koji su iskazali potrebu za angažovanjem oko 200 radnika. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović rekao je da su ovakvi sajmovi jedna od značajnijih aktivnosti Nacionalne službe za zapošljavanje. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje smanjen je broj nezaposlenih lica u Jagodini, rekao je Martinović. U prošloj godini je, zahvaljujući sajmovima, zaposleno oko 16.000 nezaposlenih lica upravo kod poslodavaca sa kojima su imali kontakt na sajmu ili kod nekih drugih, i to je veoma važno da na jednom mjestu okupimo sve one koji nude posao i one koji traže posao. I ono što je veoma bitno, vidimo da postoji veliki broj novootvorenih radnih mjesta. U ovom trenutku imamo pregled iz naše statistike da se za prvih 4 mjeseca prijavilo na obavezno socijalno osiguranje oko 5% više nezaposlenih lica nego u istom periodu prethodne godine. Istovremeno, broj lica na našoj evidenciji je smanjen za oko 9% u odnosu na isti period prethodne godine. Također, slika je i u gradu Jagodini slična, dakle, smanjuje se broj nezaposlenih na našoj evidenciji, a uglavnom to smanjenje je uzrokovano većom tražnjom i većim zapošljavanjem. Lokalna samouprava Jagodine, tim kojim predvodi predsjednik skupštine Dragan Marković Palma, još od 2004. godine provodi jedan jedinstveni način dovođenja stranih investitora kroz sistem pomoći i olakšica koje izgrađuju proizvodne pogone teritorije naših grada, ne samo što izgrađuju nego i grade dalje, i na taj način omogućavaju da zaposlimo veći broj ljudi. I jedni i drugi danas proširuju te svoje kapacitete i na taj način smanjujemo nezaposlenost na teritoriji našeg grada. Sajam je jedna od mnogobrojnih aktivnosti Nacionalne službe koja se organizuje u cilju povećanja zapošljavanja. Sa evidencije filijale Jagodina u periodu od januara do aprila evidentirano je 2724 slučajeva zapošljavanja i samim tim to je povećanje za 2,8% u odnosu na isti period prethodne godine. Najveće interesovanje poslodavaca, među kojima su bili Jela, Fema, Naunde, odnosilo se na zanimanja mašinski elektroinženjeri, elektrotehničari, komercijalisti, šivači, vozači, bravari, automehaničari, autoelektričari, mesari, prodavci, konobari, radnici u proizvodnji nameštaja. Pre 39 godina umro je Josip Broz Tito, doživotni predsjednik Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Tito je prilikom posete Prištini 4. aprila 1975. godine rekao da je Kosovo najsloženiji deo tadašnje Jugoslavije i tog dela Evrope. Vidjet ćete i razgovor sa jednim našim sugrađaninom koji je imao svadbu tog 4. aprila 1980. godine kada je preminuo jugoslovenski predsjednik. Prije nekoliko trenutaka stigao je proglas Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništva Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Umro je drug Tito. Svi svjetski mediji kao najvažniju vest objavili su informaciju o smrti tadašnjeg jugoslovenskog predsjednika Josipa Broza Tita. Kakav rejting je Tito imao u svijetu, najbolje govori njegova sahrana i dan danas najveći politički skup svih vremena. Za večerašnji dnevnik izdvojili smo Titovu posjetu Kosovu 4. aprila 1975. godine i šta je Broz tada u Prištini rekao o složenosti situacije u toj pokrajini.
i onda nastaju nezaboravni trenuci. Od Lipljana do hotela Kosovski Božur u Prištini sledio je put dug 20 kilometara. Put oivičen desetinama hiljada ljudi, špalir Albanaca, Srba, Crnogoraca, Turaka i svih naroda i narodnosti Kosova, koji su od ranog jutra iščekivali trenutak i priliku da pozdrave najdražeg gosta, druga Tita. Hiljade zastavica, transparenata i parola, visoko izdignutih pod slobodnim nebom u rukama građana, boraca, omladine i pionira, imala je i svoju simboliku. Pozdravljale su najzaslužnijeg sina naših naroda i narodnosti, druga Tita, Neimara pobede nad fašizmom, tvorca mnogih radnih pobeda tokom 30-godišnje socijalističke samoupravne izgradnje, jednog od najvećih zagovornika nesvrstanosti i mira u svetu. Prolazila je tako kolona sve do trga ispred hotela Kosovski Božur, gde je predsedniku Titu Jovanki Broz i članovima pratnje poželeo dobrodošlicu predsednik Skupštine opštine Priština, inženjer Nazmi Mustafa. Došli smo ovde, zahvalio se na toplim rečima drug Tito, da vidimo kako i šta se radi. Gde god smo prošli, videli smo da se sa velikim optimizmom gleda na budućnost. Predsednik Republike Josip Broz Tito je zatim ušao u svečanu salu Univerziteta u Prištini, gde je održana sednica povodom promocije druga Tita u prvog počasnog doktora Univerziteta u Prištini. Jedno od najsloženijih područja u našoj zemlji, gde se proverava i dokazuje naša politika i njena principijelnosti u nacionalnom pitanju, jeste upravo pokrajina Kosovo. Jer ovde su se vjekovima u veoma oštroj formi prolamale sve društvene protivrečnosti. Socijalne, ekonomske, političke, nacionalne i druge. Prije svega, nacionalni sastav stanovništva ovoga područja je jedan od složenijih u ovom dijelu Evrope. Jagodinac Milovan Vidojević, danas uspješni privatni preduzetnik, veoma dobro se seća dana kada je Tito preminuo, a evo i zašto. Kako se ne bi sećao, ja sam tog dana ženio, bila mi je svadba, a radio sam u policiji. Rečeno mi je, bukvalno ako čujemo da moramo da budemo za 5 minuta u policiji. Oko 7 sati uveče dobio sam informaciju da je umro stari. Ja kažem, kao, koji stari? Pa kaže, Tito, mi brzo otišli do televizor, upalili televizor, ono bilo je Jugoslovenska radio televizija, objavili su da je umro tadašnji predsjednik Tito. Došao sam u pošator, bilo je opšte veselje, 300 ljudi, dao minut ćutanja, posle minut ćutanja, neverovatno, za 5 minuta od 300 ljudi niko nije ostao. U svakom slučaju Josip Broz Tito je jedna od najvećih svetskih ličnosti 20. veka. Nakon izricanja presude u slučaju državni udar, lideri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Milan Knežević, koji su osuđeni na po 5 godina zatvora, poručili su da ne pristaju na hapšenje. Mandić i Knežević nisu prisustvovali izricanju presude u Višem sudu u Podgorici. Mandić je poručio da je ovo presuda Crnoj Gori, navodeći da ne prihvataju nikakva hapšenja. U gotovo svim opštinama, gradovima i županijama u Hrvatskoj gde su imali pravo da glasaju za savete nacionalnih manjina, Srbi će imati svoje predstavnike, izjavio je predsednik Srpskog narodnog veća Milorad Pupovac. Od 2400 kandidatkinja i kandidata na izborima za savete nacionalnih manjina u Hrvatskoj prošlo je više od 2300. To će predstavljati snagu kakvu srpska zajednica nije imala, kazao je predsjednik Srpskog narodnog veća u Hrvatskoj Milorad Pupovac. On je naveo da će Srbi moći da formiraju veće u 19 županija, 77 gradova i 148 opština. Prema rečima Milorada Pupovca, oni će biti aktivni kada treba da se izgradi put, uvede struja, izgrade vrtići i domovi zdravlja. Moraju da budu prvi koji će inicirati da se poštuje zakon kada je reč o dvojezičnosti i aktivirati se gde god postoji neki oblik netolerancije ili nasilja prema pojedincima ili delovima srpske zajednice, rekao je Pupovac. On je, govoreći o partnerstvu s vladajućom Hrvatskom demokratskom zajednicom, kazao da je do preispitivanja saradnje došlo zbog zastoja u ispunjavanju dogovora i dodao da će se u narednom periodu videti kako će biti sprovedeni novi projekti. Papa Franja boravio je u jednodnevnoj poseti Severnoj Makedoniji. Po glavarima katoličke crkve poručio je u Skoplju da je Republika Severna Makedonija most između istoka i zapada. Papa Franja se u Skoplju sastao sa državnim vrhom Severne Makedonije, predstavnicima civilnog društva i diplomatskim korom. Ovu prvu posetu Pape Franje Severnoj Makedoniji pratilo je više od 300 novinarskih ekipa, oko 250 lokalnih i više od 100 stranih medija. Poglavar Rimokatoličke crkve poručio je danas u Skoplju da je Republika Severna Makedonija most između istoka i zapada i mesto gde se susreće veliki broj kulturnih struja i posebno je mesto u regionu sa bogatstvom svoje milenijumske kulture. Signor Presidente,
Signor primo ministro, signor presidente eletto, illustri membri del corpo diplomatico, distinte autorità civili e religiose, cari fratelli e sorelle, ringrazio cordialmente il signor presidente per le sue cortesi parole di benvenuto e per il gradito invito a visitare la Macedonia del Nord, che egli unitamente al signor primo ministro mi ha rivolto. Obraćajući se odlazećem predsjedniku i premijeru Severne Makedonije Đorđu Ivanovu izoranu Zajevu Vilivodno, papa istakao da su ta velika kulturna bogatstva izraz, kako je kazao, neprocenjivog nasljeđa te zemlje, njenog multietničkog i multireligijskog naroda, bogate istorije njihovih vekovnih odnosa. Ova mešavina kultura i etničkih i kulturnih identiteta, kako je rekao, dovela je do mirnog i trajnog suživota, gde su ti individualni identiteti pronašli svoj izraz i razvili se bez međusobnog poricanja, dominacije ili diskriminacije. Nada se, dodao je, da se ova integracija razvija na korist celog regiona Zapadnog Balkana kroz stalno poštovanje različitosti i osnovnih prava. Bog će štititi i blagosloviti Severnu Makedoniju, očuvati jedinstvo i dati joj dobro i samo dobro, rekao je poglavar Rimokatoličke crkve. Odlazeći predsjednik Severne Makedonije, Đorđe Ivanov, je u obraćanju papi Franji umjesto ustavnog imena te države koristio termin Republika Makedonija. Informišući poglavara Rimokatoličke crkve o trenutnoj političkoj situaciji, Ivanov je cenio da je ona neizvesna. Vaša posla je došla u vreme kada je makedonsko društvo duboko podeljeno i kada je makedonska država teško ranjena zbog prekršenih obećanja, neispunjenih očekivanja i razbijenog povjerenja u međunarodnu zajednicu, rekao je Ivanov. Poglavar Rimokatoličke crkve, papa Franja, služio je misu na Skopskom trgu Makedonija, koje je prisustvovalo oko 15.000 građana iz Severne Makedonije i susjednih država, a najviše ih je bilo iz Hrvatske. Stevo Pendarovski prvi je predsjednik Republike Severne Makedonije od kako je zemlja promijenila ime. Pendarovski je kao kandidat vladajuće koalicije u drugom krugu predsjedničkih izbora dobio 51,68% glasova, a njegova protiv kandidatkinja iz opozicionog VMRO DPMNE Gordana Siljanovska-Davkova 44,72% glasova. Moj narode, blagodaram, falimenderit. Vi blagodaram, građanki i građani, Makedonci, Albanci, Turci, Srbi, Romi, Vlasi, Bošnjaci i svi te drugi koji na kristalno čisti, fair i demokratski izbori, evropski, odlučivte da produžime zajedno napred. 55-godišnji Stevo Pendarovski, koji je u dva navrata ranije bio savjetnik za spoljnu politiku predsjednika države, bit će predsjednik Republike Severne Makedonije, prvi otkako je zemlja promijenila ime posle potpisanog Prespanskog sporazuma između Skoplja i Atine. Pendarovski je pobedio kao kandidat vladajuće koalicije Socijaldemokratskog saveza Zorana Zajeva i albanskog Duija, poručujući da će biti predsjednik svih građana kog se niko neće stideti. Bio je kandidat za predsjednika države Socijaldemokratskog saveza i na prethodnim predsjedničkim izborima održanim 2014. godine, ali je tada izgubio od sada odlazećeg predsjednika Đorđa Ivanova. Pendarovski je prvi predsjednik kandidat Severne Makedonije koji je još u prvom krugu dobio podršku albanske stranke DUI i bio je predstavljen kao prvi konsenzualni kandidat za šefa države. Političku karijeru počeo kao portparol ministarstva unutrašnjih poslova 1998. godine, a u dva navrata bio je savjetnik za spoljnu politiku predsjednika države. Bio je savjetnik za spoljnu politiku u kabinetima poginulog predsjednika Makedonije Borisa Trajkovskog i bivšeg predsjednika Branka Crvenkovskog. Bio je poslanik od 2016. do 2017. godine. U periodu od 2004. do 2005. godine bio je predsjednik Državne izborne komisije, dok je prethodno radio kao rukovodilac odeljenja za analitiku u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pendarovski obavlja funkciju nacionalnog koordinatora za članstvo u NATO-u. Predavao je 11 godina međunarodnu bezbednost, spoljnu politiku i globalizaciju na Univerzitetu American College u Skopju. Pendarovski je diplomirao 1987. godine na Pravnom fakultetu Univerziteta Ćirila i Metodije u Skopju. Doktorirao je u oblasti spoljne i bezbednosti politike Evropske unije. Oženjen je i otac jednog deteta. Funkcija predsjednika u Severnoj Makedoniji je uglavnom ceremonijalnog karaktera, ali šef države ujedno je i vrhovni komandant oružanih snaga i potpisuje i zakone koje mu dostavlja parlament. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da je imao vrlo produktivan telefonski razgovor s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom o više pitanja od Severne Koreje, Ukrajine i Venezuele do trgovinske razmene dve države i nuklearnog oružja.
Američki predsjednik Donald Trump je naveo da je s ruskim liderom Vladimirom Putinom razgovarao o mogućnosti novog sporazuma kojim se ograničava nuklearno oružje i koji bi eventualno uključio i Kinu. Dvojica lidera su također razgovarali o naporima da se Severna Koreja ubedi da se odrekne nuklearnog oružja. Sporazum START iz 2011. godine, jedini američko-ruski pakt o kontroli oružja koji ograničava razmeštanje strateškog nuklearnog oružja, ističe u februaru 2021. godine, ali može biti produžena još 5 godina ako se obe strane slože. Trump je naveo, razgovarali smo o trgovini, Venecueli, Ukrajini, Severnoj Koreji, kontroli nuklearnog oružja, vrlo produktivan razgovor. Imao sam dugi veoma dobar razgovor s ruskim predsjednikom Putinom. Kao što sam uvek govorio, mnogo pre nego što je počeo lov na veštice, sporazumeti se s Rusijom, Kinom i drugima su dobre stvari, a ne loše stvari, dodao je Trump. Prethodno je portparolka Bele kuće Sara Sanders izjavila novinarima da su u veoma pozitivnom razgovoru američki i ruski predsjednik razmatrali više tema, kao i mogućnosti novog višestranog nuklearnog sporazuma između Sjedinjenih Država, Rusije i Kine ili dodatka postojećem strateškom nuklearnom sporazumu između SAD-a i Rusije. Novoizabrani predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski drastično je promijenio taktiku prema najvećem ukrajinskom problemu Krimu u odnosu na bivšeg predsjednika Petra Porošenka. Zelenski nema namjeru da nastavi tvrdu politiku Porošenka, već kaže da je spreman na drugu igru sa mnogo više takta, a manje inata. Uprkos očekivanjima međunarodne javnosti, jedan od gorućih ukrajinskih problema, onaj vezan za rusko preuzimanje suvereniteta nad Krimom, izborom novog predsjednika Volodimira Zelenskog sklonjen je u stranu, piše Politika. Sudbina Crnomorskog poluostrva je pominjana daleko manje od sudbine Donbasa, koji također pokušava da stekne poseban status u okvirima ukrajinske države. Ivana Paršin, savjetnik Zelenskog za pitanja bezbednosti i obrane, ima svoje tumačenje. U ovom trenutku ne vidim mogućnost da Donbas ili Krim vratimo vojnim putem. Ne bih to nikome ni savjetovao. Gubici bi bili katastrofalni. Šta više, oni koji nas sada podržavaju u novim okolnostima bi nam verovatno okrenuli leđa. Moramo da tražimo drugačije metode. Kada je reč o Donbasu, prihvatljivo rješenje bi moglo biti dostignuto u narednih 5 godina. Krim će čekati mnogo duže. Ovakav odnos jasno kazuje da tim koji predvodi Zelenski nema nameru da nastavi tvrdu politiku Porošenka, već da je spreman na drugu igru sa mnogo više takta, a manje inata. Nastojanja odlazećeg predsjednika da odnose sa Rusijom svede na minimum pokazala su se neuspešnim. Na Zelenskom je sada da pokuša da stvari dovede koliko toliko u red i on je jasno poručio, spreman sam za pregovore. Iranski predsjednik Hasan Rohani upozorio je da će Iran prestati da se pridržava određenih delova nuklearnog sporazuma i dao rok od 60 dana ostalim potpisnicama tog sporazuma da ispune svoje obaveze, naročito kada je reč o bankarskim i naftnim sektorima. U međuvremenu američki bombarderi B-52 koje je Bela kuća uputila u Persijski zaliv zbog neodređenih pretnji Irana stigli su u američku vojnu bazu u Kataru. Ostali bombarderi sreteli su na neotkrivenu lokaciju u jugozapadnoj Aziji. Odluka Irana da suspenduje neke obaveze iz nuklearnog sporazuma posljedica je ishitrenih koraka Vašingtona, ocenio je portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov. Predsjednik Putin stalno govori o posljedicama ishitrenih koraka u odnosu na Iran, što je odluka koju je doneo Vašington. Te posljedice počele su da se javljaju, rekao je Peskov. Kiša je bila više nego potrebna i pala je u posljednjem momentu i bitno popravila stanje kada su u pitanju pšenica i kukuruz, izjavio je za našu televiziju direktor Udruženja žita Srbije Vukosav Saković. Prema rečima Vukosava Sakovića, izuzetno sušan period u martu i aprilu pretio je da uništi useve, ali je kiša koja je padala proteklih dana znatno popravila situaciju na poljima ozimih useva. Ova kiša vredi veoma mnogo. Pre svega popravlja stanje kod pšenice, došla je u zadnjem trenutku, ne u pravo vreme svakako, kada prednalivanje, klasanje i nalivanje zrna i sada je izvesno da rod pšenice neće biti manji od prosečnog, a koliko može iznad toga vidjet ćemo u narednom periodu. Kada govorimo o pšenici, ječmu i uljanoj repici, stanje je sada mnogo bolje nego što je bilo, ono se popravlja iz dana u dan. Kada govorimo o prolećnim usevima, setva je završena, uglavnom je u fazi nicanja, negde nicanje je završeno, negde je to u toku. Vlage ima dovoljno i sada u narednom periodu nam treba što više sunca i toplih dana da bi ti se usevi normalno razvijali.
Govoreći o izvozu, on je naglasio. Ako govorimo o izvozu kukuruza, onda ona tržišta koja nama nedostaju svakako su još od velikih tržišta Kina i Indonezija. Naše ministarstvo poljoprivrede ozbiljno radi da nam ta tržišta otvori i mi to očekujemo da će se desiti u ovoj godini. Sva ostala tržišta za kukuruz su nam dostupna i prodajemo širom Evropske unije, Afrike, Bliskog istoka, pa sve do Južne Koreje. Ako govorimo o izvozu pšenice, onda je situacija mnogo drugačija. Mi imamo otvoreno tržište Egipta, ali ono jedno veliko, najveće tržište i za sada naše kompanije nemaju ni snage ni količina da ponude direktno, međutim preko internacionalnih kompanija naša roba će već je prisutna na zadnjem egipatskom tenderu i nadam se da će biti i kupljena od strane Egipćana. Ponosni smo što smo na listi 10 najvećih izvoznika pšenice i kukuruza, zaključio je Vukosav Saković. Pčelari ovih dana često gledaju u nebo. Razlog, početak maja rezervisan je za pašu, a on isključivo zavisi od klimatskih uslova. Trenutne vremenske prilike ne idu na ruku pčelarima jer bagrem cveta, ali da bi medio temperature moraju biti više. Međutim, do kraja očekivane paše ima još vremena pa se pčelari nadaju najbolje. I mladima i nešto starijim pčelarima sada je glavna briga bagremova paša. Bagrem je već počeo da cveta, ali da bi medio, potrebno je da jutarnje temperature budu iznad 10, a dnevne iznad 20 stepeni. Zato pčelari pomno prate vremensku prognozu, koja ovih dana i nije baš optimistična. Bagremova paša je krenula, svedoci ste i sami, vidite, vreme nam ne ide baš na ruku, jer kod nas pčelara maj mesec je ili mesec očarenja ili razočarenja. Vidite sami, kiša, mada nadamo se najbolje. Iskreno, ja sam optimista sad. Kako će da bude, vidjet ćemo. Bagrem je ove godine malo je specifična situacija, malo je više predvojen. Znači, da li su ga oštetili ovi kasni mrazevi, šta je, ili su ga usporili, vidjet ćemo. Imate bagrem, evo sami vidite koji cveta, a imate bagrem koji je tek počeo. Ja se iskreno nadam da će da ima nešto bagremog meda. E sad koliko, vidjet ćemo za nekih 15 dana. Pčelarska društva su izuzetno jaka, znači mi smo ih spremili, što je do nas, mi smo uradili. E sad na vreme ne možemo da utičemo. Pčele su dobro, što se tiče kvaliteta meda ovde u Pomoravlju i uopšte u Srbiji, bagremog med je jedan od kvalitetnih medova. Veliki značaj pčelarima u Jagodini je i pomoć lokalne samouprave. Pa značajno je u tome što ove godine smo dobili besplatan autobus za odlazak na državni sajam. Dobili smo određena sredstva za rad udruženja. Imamo maksimalnu podršku lokalne samouprave i nadam se da će tako i da se nastavi. Društvo pčelara Pomoravlje u Jagodini broji 130 članova i ove godine obeležava 140 godina postojanja i rada. Na Fakultetu pedagoških nauka u Jagodini, pesniku, esejisti, antologičaru, autoru poeme Mostarske kiše, Peri Zupcu, uručena je nagrada Zlatni Orfej Svesrpskog festivala Srpsko pero iz Jagodine za 2019. godinu. Nagradu je Zupcu uručio književnik Ivan Lalović, predsednik žirija. Reč je o nagradi ustanovljenoj 2000. godine, a dodeljuje se za savremeni pečat i trajni doprinos srpskoj kulturnoj baštini. Sastoji se od unikatne povelje i novčanog iznosa i umetničke slike dara Muzeja naivne i marginalne umetnosti u Jagodini. Prvo, raduje me što sam dobio Zlatnog Orfeja, mada to još mi se činilo da nije za život, nije trebalo za životno delo. 27 godina sam imao kad sam dobio najveću jugoslovensku nagradu Gorana Vijenac u Zagrebu. Ja kažem Kaštelanu Juri, mom profesoru koji mi je predavao, šapne mu, ja kažem, možda je ovo Jure prerano. On kaže, ma šta ti znaš kad je prerano? Posebno mi je drago što govorim u okviru ovog skupa koji je posvećen dečijoj književnosti. Jer sam ja i pesnik za decu, mada neki misle da sam možda i bolji za decu nego za odrasle, ali ja to nikad ne odvajam. Uručenjem Zlatnog Orfeja u Jagodini je počeo 34. književni festival Srpsko pero. Danas je uručenjem nagrade Zlatni Orfej za trajan doprinos srpskoj kulturnoj baštini Peri Zupcu počeo 34. festival književni Srpsko pero. Festival se nastavlja u junu dodelom nagrade Srpsko pero po konkursu, koji traje još 2-3 dana i završava se u oktobru dodelom nagrade Slobodan Žikić i nagrade Bajo Đaković, novo ustanovljene,
kao što znate, Bajo Đaković je bio umetnički direktor festivala i osnivač festivala, tako da smo sad njemu u čast ustanovili novu književnu nagradu za najbolju knjigu pesama ili kratkih priča objavljenu na srpskom jeziku u proteklih godinu dana. Pokrovitelj festivala je Skupština grada Jagodine. Osnovna škola Rade Miljković iz Jagodine 9. maj slavi kao svoj dan. Tim povodom u Jagodinskom kulturnom centru održana je svečana akademija. Obeležavanje dana osnovne škole Rada Miljković iz Jagodine počelo je u prepodnevnim satima kada su na spomen bistu narodnog heroja Rade Miljković učenici ove škole položili cveće i potom za prisutne roditelje i nastavnike organizovali priredbu. U Jagodinskom centru za kulturu održana je i svečana akademija. Naša škola danas obeležava 59. rođendan i mi ćemo eto da se posvetimo detinjstvu, vraćanju u detinjstvo. Jednostavno želimo da istaknemo da je to najlepše životno doba, da se ljudi vrate i uđu u odelo deteta i probude ono dete u sebi, žive otvoreno, jednostavno, iskreno i da uživaju u ljubavi prema sebi i prema bližnjima. Naša akademija nosi naziv Puteva ima 300, da se ode iz detinjstva, samo se retki sete da ostanu večito dete. Učešće na akademiji uzelo je više od 200 učenika škole Rada Miljković. U kulturnom centru u Jagodini promovisana je monografija o divi srpskog glumišta Mileni Dravić pod nazivom Milena Dravić ili Ključ snova, autorke Anite Panić. U foajeu Jagodinskog kulturnog centra promovisana je monografija Milena Dravić ili Ključ snova, autorke Anite Panić, koja u 7 poglavlja analitično i uz mnoštvo zanimljivih detalja i fotografija predstavlja život i jedinstvenu karijeru ove poznate glumice. Za mene je to bila velika čast i velika obaveza, jer Milena Dravić jeste jedna od najvećih filmskih glumica sa ovih naših prostora. Kad kažem ovih naših prostora, mislim na prostor nekadašnje velike naše zemlje Jugoslavije, jer je ona bila jednako poznata i u Makedoniji, i u Sloveniji, i u Hrvatskoj. I za mene je to bila zaista velika obaveza. Na monografiji sam radila skoro 2 godine i nadam se da to što sam uradila jeste dostojno karijere Milene Dravić. Ova knjiga je po mnogo čemu drugačija od ostalih biografskih knjiga, zato što sam se ja potrudila da na jedan seriozan dokumentaristički način uradim jednu ozbiljnu knjigu. Izbegla sam onaj kliše. Znate, kada se rade biografske knjige, obično ljudi očekuju da pročitaju neku zanimljivost, anegdotu sa snimanja. Ja sam se trudila da toga ne bude, već da knjiga u tih 7 poglavlja na jedan ozbiljan način progovori o Milenoj karijeri, ne samo filmsko, ona je snimila preko 160 filmova i ona je jedina glumica sa ovih naših prostora koja je dobila nagradu u Kanu za žensku ulogu, već da to bude i zanimljiva priča o njenom pozorišnom stvaralaštvu i zaista bogatoj televizijskoj karijeri. Monografiju čini 7 poglavlja, sadrži brojne fotografije iz bogate karijere naše najpoznatije glumice, a mnogi od njih su prvi put objavljene. Jagodinski zoološki vrt i muzej voštanih figura omiljena su turistička destinacija za brojne đačke ekskurzije koje ovih dana posećuju turistički kompleks u Jagodini. Beležimo i organizovane posete penzionerskih organizacija iz gradova širom zemlje. U Jagodinskom zoološkom vrtu Tigar beležimo organizovane posete predškolaca iz Lapova, Čajetine, Brusa, Lučana, osnovaca iz Boljevca i Inđije. Kako vam se sviđa, deco? Koja ti se to životinja dopala? Meni se dopao konj. A tebi, bato? Meni se dopala foka. Foka? A meni majmun. A meni lav. Evo nas na prvom delu ekskurzije za decu uzrasta od 4 godine. Zato što je Jagodina u neposrednoj blizini Lapova, zato što prati razvojne karakteristike dece, putovanje obično bude dobro, autoputem, sadržaj u Jagodini su prilagođeni uzrastu naše dece, zoološki vrt, flora i fauna, potok. Kako se vama lično sve ovo dopada?
Ja sam prezadovoljna. Znate, ovo se sve razvilo zahvaljujući ljudima dobre volje. Iz vrtića Radost iz Čajetine došlo je 75 dece sa Zlatibora iz Čajetine. Divno nam je vreme, prelepo, sve je prelepo, svaka čast. Koja ti se to životinja najviše dopala? Lav. Leopard. Tebi? Papagaj. Meni se dopao paund. A meni se dopao lav. Oko 280 deteta je došlo danas u Jagodinu. Zašto baš Jagodina, zašto sve ovo? Pa zato što, zbog Zološkog vrta, zato što je Jagodina jedan od zaista prelepih gradova. Sviđa mi se gorila. Lav. Žirafa. Slatke guske. Šta se tebi sviđa? Slatke guske. A tebi? A meni se sviđaju leopardi. A tebi? Meni se sviđaju lavovi. Tiglovi. U muzeju voštanih figura bili su učenici 4. razreda turističke škole iz Čačka. Ja sam ovdje drugi put, najviše mi se svidjela figura Vladimira Putina i Novaka Đokovića, mog imenjaka, i naravno istorijske ličnosti koje su značajne za srpski narod i drago mi je što se baš na njih, baš se na njima bila veliki akcenat. Meni se najviše svidio Pavle Vujisić i Vuk Bojović, on mi najviše liči, Vladimir i Divac. Meni se baš dopadaju figure, dosta su verodostojne i posebno mi se dopadaju ove novije figure političara jer baš liče na stvarne ličnosti. Da čujemo tebe. Zaista mi se dopadaju noviteti koji su ovdje uvedeni od kad sam bila posljednji put i zaista mi se dopada sve zato što predstavlja jedan specifičan muzej ovdje koji je jedinstven kod nas u Srbiji. Čuli ste već da su maturanti u pitanju, dakle četvrtaci, turistički tehničari. Eto, došli smo malo da obiđemo Jagodinu, muzej voštanih figura. Ja sam drugi put ovdje, ne znam ti jesi bila. Prvi put sam ovdje u muzeju, jako mi se dopada. S obzirom da predajemo turističkim tehničarima, smatramo da djeca treba da znaju šta ima da ponudimo u našoj zemlji. S obzirom da smo blizu tu Čačak Jagodina, eto, došli smo malo da posjetimo i da obiđemo. Muzej voštanih figura posjetili su članovi udruženja penzionera iz Grodske. Predivno, ovo je meni drugi put da dolazim, bila sam već jednom, ali ovo je nešto veličanstveno. Baš je lepo. Svaka čast ko je ovo osmislio i ko je odradio. Ima li neka figura da vam se posebno sviđa? Pa ja ne bi mogla da izdvojim ništa, svaka je za svoj način lepo. Predivno, prosto mislim da gleda u mene. Ja sam drugi put i meni je super. Vuk Bojović. Svi su, ali Vuk, samo što ne progovori. Jagodinski turistički kompleks sa svojim sadržajima je jedinstven u ovom delu Evrope, a njegovu okosnicu čine Muzej voštanih figura, Zovr Tigar, Gradski park Đurđevo Brdo i u letnjim mesecima Akvapark. Na 36. Balkanskoj matematičkoj olimpijadi u Moldaviji mladi matematičari Srbije osvojili su prvo mesto ekipno, saopštilo je Društvo matematičara Srbije. U konkurenciji 11 zvaničnih i 6 gostujućih zemalja matematička ekipa Srbije je sa 182 poena osvojila prvo mesto, a pojedinačno su mladi matematičari osvojili 3 zlatne, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje. Na prvenstvu Srbije u kickboksu koje je održano u Beogradu, disciplini low kick A i B klasa, kickbokseri Palminih Tigrova osvojili su 5 medalja, 2 zlatne i 3 srebrne. Zlatnim odličima okitili su se Aleksandar Konovalov i Daniel Memedovski, a srebrne su osvojili Predrag Mijajlović, Dušan Radović i Daniel Petrović. Kickboks klub Palmini Tigrovi osvojio je pehar kao najbolji u A klasi, dok je u B klasi najbolji bio kickboks klub Crvena zvezda. Kickbokser Palminih Tigrova Daniel Memedovski je do zlatne medalje došao pobedom nad Markom Đorđevićem iz kickboks kluba Pobednik. Reč je o kategoriji do 60 kg disciplini low kick A klasa. Daniel Memedovski u ovom meču ima crvene rukavice. Thank you.
Kickbokser Plamenik Tigrova Predrag Mijalović je u kategoriji do 63,5 kg u finalu poražen od Marka Cvetanovića iz kickboks kluba Tron. Mijajlović bokse u crvenim rukavicama. Srebrnu medalju kickbokserima Palminik Tigrova doneo je i Daniel Petrović u kategoriji do 67 kg, od koga je bolji u finalu bio Stefan Cvetković iz Batajnice. U kategoriji do 67 kg u finalu rukavice su ukrstili Aleksandar Konovalov, Palmini Tigrovi, kao i Dušan Radović, također član Palminih Tigrova. Bolje je bio svetski, evropski, profesionalni i amaterski prvak Aleksandar Konovalov. Za Radovića srebrna medalja. Upravni odbor Kickboks Saveza Srbije imenovao je novog selektora svih nacionalnih selekcija Božidara Đermanovića. On je na toj funkciji zamenio dugogodišnjeg pregaoca u Kickboks Savezu, jednog od pionira ovog sporta u Jugoslaviji i Srbiji, dobitnika majske nagrade Nevena Dondura. Božidar Đermanović je bio dugogodišnji reprezentativac, šampion Evrope i sveta, osnivač i dugogodišnji trener Kickboks kluba Leskovac, član Upravnog odbora Kickboks Saveza Srbije u više saziva, a jedno vreme i potpredsednik. Inače, Božidar Đermanović je po obrazovanju profesor fizičke kulture. Polje koje se pruža u nedogled i trenutak sreće koji traje večno. Više od 160 godina okrećemo se prema suncu. Po receptu starih majstora. Vital. U našem domaćinstvu svaki član ima svoje potrebe. Nekome je potrebno više, nekome manje. A neko traži još manje da za uzvrat da sve. A glave porodice posebno cene novog člana koji ih drži na okupu i traži samo jedan dinar mesečno. Prvih pet meseci. Emsat TV, satelitska televizija dostupna svima. Tri osnovna paketa. Prva tri meseca otključani svi kanali. Preko 20 HD kanala. Emsat TV, novi član porodice. Hladan kao špricer. Špricer u Limenci. Rubin, Kruševac. Ponovo na našem tržištu. Kopernikus klima uređaji svih dimenzija i jačina. Kupovinom naših klima štedite 100%. Svi uređaji su A klase. Kompletne instalacije za ugradnju uključene u cenu.
Iskulirajte uz Copernicus Klima. Copernicus Systems. Na zelenim pijacama u Jagodini i Beogradu i ove nedelje beležimo dobru ponudu i potražnju. Sledi izveštaj. Na zelenoj pijaci u Beogradu pasulj se prodaje za 300, u Jagodini za 220 dinara po kilogramu. Cena krompira u Beogradu je 90, u Jagodini 60 dinara. Kupus je u Jagodini 80, a u Beogradu i do 100 dinara. Cena šargarepe u Jagodini je 70, u Beogradu 100 dinara. Na jagodinskoj pijaci crni luk je 80, a na beogradskoj 130 dinara po kilogramu. Beli luk se u prestonici prodaje po ceni od 800, dok je u Jagodini 400 dinara. Cena praziluka u Beogradu je 250, u Jagodini 100. Mlada veza crnog luka ima cenu od 30 dinara na pijacama u oba grada. Glavica zelene salate u Jagodini je 30, a u Beogradu 50 dinara. Veza rotkvica u Jagodini je 25, u Beogradu 50 dinara. Cena paradajza u Jagodini je 160, u Beogradu 200, dok kilogram krastavaca u Jagodini je 80, a u Beogradu 100 dinara. Što se tiče voća, jabuke su u Jagodini 35, u Beogradu 50, cena limuna u Jagodini je 180, u Beogradu 200 dinara. Naranđe se u glavnom gradu prodaju za 200, a u Jagodini za 150 dinara. Cena banana u oba grada je 140 dinara za kilogram. Mandarine su u Jagodini 150, a u Beogradu 200. Cena kivija u Jagodini je 150, a u Beogradu 250 dinara. Cena sira i kajmaka u Jagodini je 250 i 600 dinara, a u Beogradu 400 i 700 dinara. Jaja se na obe pijace prodaju od 10 do 15 dinara po komadu. Ove nedelje na Jagodinskoj stočnoj pijaci cena prasadi bila je 260, a jagnjadi 280 dinara za kilogram žive vage. Na stočnoj pijaci u Jagodini ove srede cena tovljenika iznosila 140, izlučenih svinja 110, a prasadi 260 dinara za kilogram žive vage. Cena jagnjadi je 280, ovnova 140, a ovaca 120 dinara za kilogram. Telac su prodavana po ceni od 340 do 400 dinara za kilogram žive mere. Bio je ovo pregled nedelje za nama iz ugla televizije Palma Plus u najnovijem izdanju emisije Cogito Ergo. Do narednog viđenja, svako dobro.